A kaže, tako mi je Allaha, kada je umro poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Medinom je, kaže, bio, u Medini je bio mrak. Nestalo je onoga svjetla koje je bilo u Medini dok je bio poslanik alejhiselatu vesselam. I to su svi ashabi, i to su svi ashabi primijetili. Jedne prilike jedna židovkinja je ispekla ovčetinu i dala poslaniku sallallahu alejhi ve selleme prednju plećku da jede. I znala je da Allahov poslanik alejhiselatu vesselam voli plećku. Znala je to, pa je napravila, znači, to pečenje i pomiješala otrova u meso. I dala Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ugostila ga da jede. Pa prije nego što će početi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme jesti, ta plećka je progovorila i kazala Allahovom poslaniku da ne jede to, da je to plećka koja je zatrovana, u kojoj ima otrova. Plećka progovorila. I to je veći dokaz nego što je Isa a.s. oživljavao mrtve. Jer plećka ovca u svojoj prirodi i za vrijeme svoga života ne govori. Ali je ipak progovorila. I sve je to, draga moja braćo, iz ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Zato su ashabi, ta najbolja generacija, najviše su voljeli i priznavali poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Voljeli ga više od samih sebe. Bilježi imam Buharija da je Omer radijallahu ta'ala anhu jednoga dana rekao: "O Allahov poslanice, ja te, kaže, volim više od svega na dunjaluku, osim od samoga sebe. Jedino sam sam sebi preći, a volim te više od svega drugoga." Pa je kazao poslanik alejhiselatu vesselam: "Ne, o Omere. Ne, o Omere, dok ti ne budem ja draži od tebe samoga." Pa je kazao Omer radijallahu anhu, čuši te riječ, istoga momenta kaže: "O Allahov poslaniče, tako mi Allaha, ti si mi draži od mene samoga." Kaže mu onda Allahov vjerovjesnik alejhiselatu vesselam: "Al ane ja Omer." E, jeste sada, o Omere. Sada si ti svoj iman upotpunio i ti si sada pravi mu'min, pravi vjernik. Jer čovjek koji bi volio sebe ili svoje dijete ili svoju majku ili svoga oca više od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, imao bi krnjav iman. Bileže Buharija i Muslim od Anasa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao, kaže poslanik alejhiselatu vesselam: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ne vjeruje niko od vas istinskim i pravim imanom dok mu ja ne budem draži od njegovog oca i od njegovog djeteta i od svih ljudi. Otac i dijete, to je ono što se najviše voli. I od svih ljudi, svih drugih ljudi. Ako bude neko draži, onda nema la yu'minu, znači ovdje nema potpunog i pravog imana. Nema potpunog i pravog imana, njegov iman je krnjav. Bileži imam Buharija opet od Enesa ibn Malika, da je jedan čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i rekao mu: "Kada će sudnji dan, o Allahov poslaniče?" Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao: "Šta si ti to pripremio za sudnji dan? Šta si ti to pripremio?" Uistinu, ljude ne treba da zanima kada će nastupiti sudnji dan. Treba da se priprema za sudnji dan. Pa kaže: "Šta si ti to pripremio za sudnji dan?" Postavlja mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme i poučava ga šta da pita i kako da pita i o čemu da povede računa. Ako će sudnji dan sutradan nastupiti, ako nisi za njega ništa pripremio, ništa ti ne koristi što znaš. A ako si za njega pripremio zad i opskrbu, kada god da nastupi, ti si spreman, inša Allahu Teala, da Allahovom milošću položiš svoj račun. Pa kaže: "Šta si ti pripremio?" Kaže: "Nisam ništa, o Allahov poslaniče, osim to što volim Allaha Đelešanu i poslanika." Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ti ćeš na sudnjem danu, odnosno u džennetu, biti sa onim koga voliš." Bićeš u džennetu sa onim koga voliš. To jeste, bićeš sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme i njegovim ashabima. U jednoj se predaji navodi da je rekao, kaže: "Ja nisam, kaže, pripremio Allahov poslaniče, nemam ni puno namaza, ni puno posta, ni puno zekijata, ni puno sadake, ali tako mi Allaha, kaže, volim Allaha i poslanika." Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli." Kaže Enes ibn Malik, kad je čuo ove riječi, kaže: "Tako mi Allaha, kaže, nisam se ničemu nakon toga više obradovao." Kaže: "A ja volim poslanika sallallahu alejhi ve selleme i volim Ebu Bekra i volim Omera i molim Allaha dželešanu, kaže, da budem u džennetu sa poslanikom alejhiselatu vesselam, Ebu Bekrom i Omerom, iako moja djela nisu dostigla njihova djela.
iako ja ne činim ono što su oni činili. Ko može činiti ono što je Ebu Bekr činio? Na sabahu Ebu Bekr radio skupinu dijela. Obišao bolesnika, klanjao dženazu, dao sadaku i tako dalje. Prije sabah namaza poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita: "Ko je to sve uradio?" Kaže: "Ja." Kaže Allahov vjerovjesnik alejhi salatu ve selam: "Neće se spojiti kod čovjeka a da ga Allah neće uvesti u džennet." Prije sabaha da se toliko djela uradi. Ne možemo dostići njihova djela, ali možemo raditi koliko možemo i truditi se sve od sebe uložiti i onda očekivati da budemo od onih što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli." Biće u džennetu sa onim koga voli. Kaže Safwan ibn Kudame: "Došao sam kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i pružio svoju ruku, hoću da mu dam prisegu." Pa kada je Allahov poslanik alejhi salatu ve selam pružio svoju ruku, kaže: "Počeo sam ga ljubiti." Počeo sam ga, kaže, ljubiti u ruku. Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Šta ti je, o Safwane? Šta ti je, zbog čega ljubiš moju ruku?" Kaže: "Volim te, o Allahov poslanice. Tako mi Allaha ja te volim." Pa je rekao Allahov poslanik alejhi salatu ve selam: "Čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli." Čovjek će biti u džennetu sa onim koga voli. I bilježi imam Tabarani u Muadžemul Eusatu sa lancem prenosilaca koji ima Mahanu, kaže, rekao je Ibnu Abbas, došao je čovjek kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao mu: "O Allahov poslanice, ja se, kaže, ne mogu strpiti u svojoj kući da te ne vidim. Ne mogu se strpiti u svojoj kući da te ne vidim." Pa kaže: "Dođem u džamiju očekujući da ću te vidjeti. No međutim, kaže, kada se sjetim da ćeš ti umrijeti i da ću ja umrijeti, i kada se sjetim da ćeš ti biti u najvećim firdeusima dženneta, to su znači najbolji stepeni dženneta, a ja i ako budem od stanovnika dženneta, ako uspijem zaraditi džennet, kaže, ja ću biti negdje na nižim stepenima, pa te opet neću vidjeti. Pa opet nisam uspio onim pravim uspjehom. Nisam, znači, zaradio ono najbolje što sam mogao zaraditi." Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Zar ne znaš da je uzvišeni Allah tebareke ve teala kazao: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا." Zar ne znaš da je Allah dželešanu rekao: "Oni koji se budu pokoravali Allahu dželešanu i poslaniku, oni će biti sa onima kojima je Allah dželešanu svoju milost ukazao od vjerovjesnika, iskrenih, dobrih i šehida, a divni su oni društvo." Navodi se u jednoj predaji da je ovaj događaj bio povod objave citiranog ajeta. No međutim, kažemo, u lancu prenosilaca ovoga hadisa ima mahana. Kaže Urva ibn Mes'ud, kaže: "Nisam vidio nikoga," Urva ibn Mes'ud koji je bio mušrik, "nisam," kaže, "nikada vidio nekoga da voli nekoga od ljudi kao što ashabi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme vole njega." Kaže: "To nikada nisam vidio." Kaže: "Tako mi Allaha, ni Kisru ni Kajsera, njihovi sledbenici koji su ih obožavali, kaže, ne vole ih tako. Nisam," kaže, "nikada vidio da neko voli nekoga od ljudi kao što ashabi vole poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme." Kaže: "Ne može jedan od njih da pogleda u njegovo lice. Nema snage da pogleda," kaže, "u njegovo lice." ويعتد للموقف الفاصل والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل فصف الجحا. Koliko poštuju i cijene poslanika alejhiselatu vesselam, u lice mu ne mogu pogledati. A kaže: "Kada bi sa njim pričali, onda bi pričali tihim glasom. Ne bi svoje glasove dizali. Ne bi svoje glasove dizali iznad glasa poslanika alejhiselatu vesselam." Bilježi imam Buharija u svome sahihu da su se jedne prilike preriječili Ebu Bekr i Omer. Nisu se mogli dogovoriti, pa je kazao jedan od njih: "Ti želiš," kaže, "samo da se suprostaviš mome mišljenju i da mi oponiraš." Pa je kazao: "Ne želim." Pa su počeli se prepirati, pa je Omer radijallahu anhu malo dignuo svoj glas. Pa je Allah dželešanu objavio: "Ja ejuheledine amenu la tarfao asvatekum feuka sautin nebi." O vjernici, nemojte dizati svoje glasove iznad glasa poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Allah dželešanu objavio taj ajet zbog Omera radijallahu anhu koji je digao svoj glas. Kaže se nakon toga u ovoj predaji da Omer radijallahu anhu kada bi nešto govorio, da je uvijek Ebu Bekr morao
pitati šta si to rekao da bi prenio poslaniku alejhi salatu vesselam. Uvijek poslanik sallallahu alejhi ve selleme pitao bi Ebu Bekra šta to kaže Omer, ne čujem ga. Nikada više nakon toga Omer radijallahu anhu nije digao svoj glas da bi čuo, znači da bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme čuo njegov glas. Čak ni to. Iako mu je to bilo dozvoljeno i obaveza kad se obraća poslaniku alejhi salatu vesselam da govori onako kako će ga čuti poslanik alejhi salatu vesselam, ali nije to činio. Već bi obraćao se jednim tihim i blagim glasom da to ne bi opšte bilo razumljivo. I kaže dalje Urva ibn Mes'ud, kada bi poslanik ili kada bi Muhammed pogledao nadesno, negdje kaže svi bi pogledali nadesno na onu stranu koju on gleda. Kada bi pogledao nalijevo, slučajno nešto poslanik ali se to sam pogleda nalijevo, svi bi odmah svoje poglede uprili na lijevu stranu. A kaže kada bi pljunuo, kaže ne bi, kaže, nikada njegova pljuvačka mogla da padne na zemlju, nego bi hvatali tu pljuvačku i mazali je po svome tijelu. Jer je pljuvačka poslanika sallallahu alejhi ve selleme mubarek. I to se zove eteberruk. Eteberruk, to je traženje blagoslova preko poslanika sallallahu alejhi ve selleme, nešto od njegove, bilo da se radi o njegovoj odjeći, njegovom tijelu i tako dalje. I o tome ćemo uz Allahovu pomoć posebno govoriti u ovoj našoj seriji predavanja o teberruku. Da li je dozvoljeno taj teberuk, kakve vrste teberuka su dozvoljene i čime se može teberuk činiti i vidjet ćemo kako su to ashabi radili. I to je jedno bitno akaidsko pitanje. Bilježi imam Muslim u svome sahihu od Ibnu Šumase el-Mehrija, kaže došli smo kod Amra ibn Laasa dok je bio na smrtnoj posteli. Pa se, kaže, okrenuo prema zidu i dugo plakao. Okrenuo se Amr ibn Laas prema zidu i dugo bi plakao. Pa mu je došao njegov sin i rekao mu: babo moj, ti znaš šta je tebi poslanik sallallahu alejhi ve selleme obećao dobra i od hajrata, bio si uz njega, pomagao islam i vjeru, pa zbog čega plačeš? Kaže: plačem jer sam, kaže, želio sam jedno vrijeme da ubijem Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nije mi, kaže, bilo mrže osobe od njega. Želio sam ga ubiti. Kaže: i da sam umro u takvom stanju, bio bi stanovnik džehennema. Nikada iz džehennema ne bi izišao. Potom ga je Allah tebarak je o ta'ala počastio islamom, Amra ibn Laas. Kaže: pa sam došao kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i, kaže, pružio mu svoju ruku da mu dam prisegu. Kada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ispružio svoju ruku, kaže: ja sam svoju povukao. Skupio sam svoju ruku i kazao: o Allahov poslanice, kaže, ja imam uvjet. Imam uvjet, ja ću tebi dati prisegu, ali pod jednim uvjetom. Pa kaže: koji je to uvjet? Pogledajte, draga moja braća, kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme ophodi se sa ashabima. Ko ima pravo da uvjetuje? Ti trebaš biti sretan što možeš biti pripadnik islama i što možeš slijediti poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kakve uvjete ti postavljaš? No međutim, kaže, ja, kaže, imam uvjet. Koji je to uvjet? Kaže: da mi Allah dželešanu oprosti ono što je bilo prije islama. Da mi Allah dželešanu oprosti ono što sam ja htio da učinim. Pa je poslanik alejselatu ve selam kazao: o Amr, zar ne znaš da Allah dželešanu, kaže, briše islamom ono što je bilo prije islama. Islam briše ono što je prije islama. Islam briše ono što je prije islama i hidžra briše ono što je prije hidžre i hadž briše ono što je također prije hadža, kako se navodi u vjerodostojnim hadisima. Pa kaže Amr ibn Laas: potom sam gledao u poslanika sallallahu alejhi ve selleme i, kaže, nisam se mogao zasititi svoje oči gledajući u njegovo lice, alejselatu vesselam. Toliko sam, kaže, gledao u njega, ali se ne mogu se jednostavno zasititi. Zašto, draga moja braćo, zašto govorimo o ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i zašto smo ovo spomenuli? Znajte da čovjek koji voli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će mu se on i pokoriti. Prva stvar, on će mu se pokoriti. Potom će biti na istikametu, istrajaće u svojoj vjeri. Potom će se poučavati njegovom sunnetu. Potom će praktikovati taj sunnet, potom će ga širiti i tako dalje. Skupina jedna dobrota koje se vraćaju čovjeku koji zavoli Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kako kaže uzvišeni: قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Reci, o Muhammede, prenesi svome umetu: ako Allaha volite, o muslimani, ako Allaha volite, mene slijedite. Braćo, ovo vam je kuranska vaga. Kuranska vaga i kuranski mizan koji važe ljudska djela.
i ljudski iman. Reci o Muhammede, ako vi Allaha volite, mene slijedite, onda će vas Allah voljeti. A neće vas Allah voljeti ako budete slijedili bilo koga drugog do mimo poslanika, alejhi salatu vesselam. Zato obaveza je svakom muslimanu, kada čuje da je nešto od sunneta, da se pokori tome, bez razmišljanja. Jedino je sunnet i jedino su riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme te koje su neprikosnovene. Mora se čovjek pokoriti i mora se povinovati i mora biti zadovoljen sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme odredbom. Bilo da se radi o velikom ili malom. Nikada se ne smije suprotstaviti toj odredbi. Dok riječi ljudi mogu biti one koje će se prihvatiti ili ne prihvatiti. Zato imam Šafija kaže, kada vidite mene, da sam rekao suprotno hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, znajte da je moja pamet otišla. Naravno, kada znam taj hadis, znam suprotno, znam da je to hadis i govorim suprotno, kaže, znajte da nemam više razuma. Da sam izgubio svoj razum. Jedne prilike došla je žena Bilala ibn Rabaha, dok je Bilal radijallahu anhu bio na smrtnoj posteli ili dok je bio u bolesti, pa je kazala, wahazna wakerba, o tugo moja, o muko moja, gubeći, znači svoga muža Bilala ibn Rabaha, muezina poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa je rekao, on njoj kaže, kuli waferha gaden nelkale hibbete Muhammeden wa sahbe. Reci, kaže, o srećo moja, o srećo moja i radosti moja, sutra ću ja sresti poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ashabe. Vidimo koliko su, draga moja braćo, koliko su ashabi jedva čekali da i oni odu sa ovoga svijeta da se sretnu sa poslanikom alejhi salatu ve selam. I zato je govorio Ejub Esihtijani, jedan poznati islamski učenjak i muhaddis, ko kaže zavoli ashabe i bude hvalio ashabe, voli, znači, Allahove, voli ashabe Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i o njima pohvalno i lijepo govori, takav je, kaže, čist od nifaka. Takav nije, kaže, sigurno munafik. Nema u sebi nifaka. A Abdurrahman el-Mehdi, ili Abdurrahman Mehdi je govorio, kaže, najbolje djelo koje sam ikada učinio i za koje očekujem najveću nagradu kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala, kaže, jeste to što volim ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer onaj ko voli ashabe, braće, voli i poslanika alejhi salatu ve selam. Voli njih zbog toga što su pomogli Allahovog poslanika. A onaj ko voli ashabe i ko voli poslanika alejhi salatu ve selam, nema sumnje da će biti u njihovom društvu ako bude činio ili ako bude činio nešto od onoga što su oni činili. Zato je Enes ibn Malik govorio, nema, kaže, ni jedne večeri, a da ja u snu ne vidim poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Svako večer sanjavam Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. I navodi se od imama Sujutije da je prenio od imama Malika da je svako večer vidio poslanika sallallahu alejhi ve selleme u snu. Svako večer. Kaže, nema ni jedne večeri da ne vidim poslanika alejhi salatu ve selam u snu. Enes ibn Malik, koji ga je, braća, služio 10 godina. 10 godina je bio uz poslanika alejhi salatu ve selam, služio ga i kaže, nikada mi nije Allahov poslanik alejhi salatu ve selam kazao, zbog čega si učinio ovako, a nisi učinio ovako. Zbog čega si učinio to, a nisi učinio to. Kada bi neka od žena Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam kazala nešto, kazao bi, ne dirajte ga i pustite ga. Navodi šejhul Islam Ibn Tejmije da je Enes ibn Malik bio uvijek uz poslanika alejhi salatu ve selam, nikada se nije razdvajao od njega. Čak kaže, kada bi išao na hadž, Enes ibn Malik bi, kaže, bio ispod deve i prolazi je između nogu deve kada bi deva hodala, kaže, tako da se njegova pljuvačka, odnosno pljuvačka od deve, jeli, njena pljuvačka, slijevala na leđa Enesa radijallahu anhu. Uvijek je bio i pratio poslanika alejhi salatu ve selam. Šta mislite, draga moja braćo, da Židovi ili kršćani imaju jednog čovjeka koji je služio Musa alejhi selam godinu dana? Da Židovi imaju ime tog čovjeka? Ili kršćani da imaju ime čovjeka koji je samo mjesec dana bio uz Isa alejhi selam neprestano? Ne bi mogao proći ulicama njihovim od kipova tih ljudi. Klesali bi ga. A mi imamo čovjeka koji je 10 godina služio poslanika sallallahu alejhi ve selleme. 10 godina. E to je, braćo, bila generacija koju je Allah Dželešanu dao ono što nije dao nikome nakon njih. Zbog dijela koja su činili.
zbog njihove iskrene ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, zbog njihovog iskrenog praktikovanja ove vjere. To je njima dao. Šerijatsku islamsku državu za 20, nepunu četvrtinu stoljeća zavladati istokom i zapadom. Kod nas, da bi se u naše vrijeme najsitnija reforma desila, promjena, sitnica, jedna možda treba taj vremenski period. Treba četvrt stoljeća da se nešto uradi. A Allah te bareke je toj generaciji, odabranoj generaciji, dao najveću i najpravedniju državu koja je bila ikada na kugli zemaljskoj. Zato, draga moja braćo, obaveza je svima nama da uz našu ljubav koju moramo ispoljavati prema Allahu te bareke ve taala, poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, njegovim ashabima, našim učenjacima, da isto tako praktikujemo sunnet Allahovog vjerovjesnika, jer je on garant i zalog našeg opstanka i našeg prosperiteta u ovim današnjim teškim vremenima kroz koja prolaze muslimani na cijeloj zemaljskoj kugli. Molim uzvišenog Allaha te bareke ve taala da nas pouči našoj vjeri, da nas učini od iskrenih sljedbenika sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, oni koji ga znaju i rade po njemu, da ga prenosimo i širimo i da nas spoji u džennetu sa njim alejhi salatu ve selam. A u našim narednim predavanjima, uz Allahu te bareke ve taala pomoć, mi ćemo nastaviti govoriti o istoj temi. وصلي اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا جزاء رقاق إذا مد جازارنا غمرنا محاريبنا بالحزن وجند شداد إذا رامنا لبأس رأى أسدنا لا تهن وجند شداد إذا رامنا لبأس رأى أسدنا لا تهن والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل فصف الجحافل آساده ودك به دولة الباطل فصف الجحافل آساده ودك به دولة الباطل أخا الكفر إما تبعت الهدى فأصبحت فينا E zato, braćo, samo to slijepo slijeđenje može biti kod sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ne kod ljudi. Kod ljudi mi pitamo, što si rekao tako, šta ti je dokaz, i dok se ne razjasne stvari. Ali kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme nešto kaže, nema potrebe pitati šta ti je dokaz o Allahov poslaniče. To je jasno ko dan. Jer on, alejhi salatu ve selam, ne govori svojih prohtjeva. وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po svojim nahođenjima, to je samo jasna objava koja mu se obznanjuje. Došao je jedan čovjek i pitao imama Malika radijallahu anhu, imama Medine, kaže, mogu li ja, kaže, obući ihrame, kaže, mimo mikata. Mikat je mjesto gdje se oblače ihrami kada čovjek ide na hadž ili umru. Mogu li ja obući ihram prije mikata? Poslije mikata čovjeku nije dozvoljeno da pređe mikat. Onaj ko pređe mikat mora se vratiti nazad na mikat po obući ihram. Jer je jedan od ruknova mikata ihrama da bude od mikata. Pa kaže, mogu li ja obući ihram prije mikata? Kaže, ne, obuci ihram tamo gdje ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme obuko. Kaže, a kakve veze ima ako obučem prije toga? E ovo, braćo, vidimo da se sunnet ljudi koji govore ponavlja kroz generacije. Kad mu kažeš nemoj tako, a kaže, kakve veze ima? A smeta li to? Kako neće smetati o Allahov robe kad radiš suprotno onome što je radio poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Kako neće smetati? Kako neće smetati i kako neće štetiti? Jer se ne držiš vjere, već radiš po svojim prohtjevima i po svojim nahođenjima. Pa kaže, a šta smeta da ja to učinim prije mikata? Pa kaže, bojim se za tebe fitneta, iskušenja. Kaže, a kog se ti to iskušenja za mene bojiš? Kaže, bojim se iskušenja koga je Allah te bareke ve taala spomenuo pri kraju sure Nur, kada kaže: "Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi
en tusibehum fitnetun ev yusibehum azabun elim. Neka se kaže pripaze dobro oni koji se suprotstavljaju poslanikovoj sallallahu alejhi ve selleme uputi i njegovoj naredbi. Da ih ne snađe kakav fitnet i kakvo iskušenje ili da ih ne zadesi bolna patnja. Složni su svi mufesiri da se ovdje iskušenje u ome ajetu odnosi na iskušenje braća u vjeri. Nije iskušenje u dunjaluku da ga zadesi sitnica nekakva dunjalučka pa čovjek to preboli i ide dalje. Nego će ga zateći i snaće ga iskušenje u njegovoj vjeri. A to je najteže iskušenje za vjernika. Jer iskušenje dunjalučko se trpi. Dunjaluk dolazi i prolazi. Čovjek neće biti pitan koliko je dunjaluka imao na sudnjem danu, ali će biti pitan koliko je vjere imao, koliko je njegova vjera bila teška. Pa kaže, bojim se da se ne zadesi fitnet u tvojoj vjeri. Draga moja braćo, slijedjenje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme ogleda se i manifestira se u poučavanju sunneta. Da čovjek uči sunnet, da poučava druge tom sunnetu, da ga prenosi na druge, da ga slijedi, da proučava i izučava siru poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kako je on živio? Kako je ustajao? Kako je naveče u postelju odlazio? Kako je spavao? Kako je jeo? Kako je govorio? Kako je na Allahovom putu pozivao sve da čovjek uči? Znači da uči siru poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Da donosi salavate na Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Kada se god spomene sallallahu alejhi ve selleme da donese salavat, jer za to je velika nagrada. Kaže Allahov vjerovjesnik alejhi salatu ve selam: Men zukirtu indahu fa khatiya as-salata alayya khatiya tariq al-janna. Kaže, onaj kod koga se ja spomenem i u čijem prisustvu budem spomenut, pa zanemari salavat na mene, zanemario je put ka džennetu. U hadisu koga bilježi Imam Tabarani, Ibn Ebi Asim sa dobrim lancem prenosilaca. Kada budem spomenut u društvu, a ne donese salavat na mene, takav je kao da je zaboravio i zanemario put ka džennetu. Ne zanima ga put ka džennetu. Inna Allahe wa malaiketehu yusallune ala nabi. Ja eyuhel ladine amenu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allah želešanu, inna Allahe wa malaiketehu i njegovi meleki yusallune ala nabi. Donose salavate na poslanika. Allah želešanu i njegovi meleki. Pa šta je onda sa ljudima? Šta znači ovdje yusallune? Šta znači ovdje ovi salavat? Yusallune ale nebi. Kaže Ebu Alije, kako bideži Imam Buharija u svome sahihu, a Ebu Alije je jedan veliki tabiin. Kaže, ovdje salavati znače blagoslov, da blagoslovi poslanika, alejhi salatu veselam. Uzvišen je Allah, tebareke u tala, i njegovi poslanici. Ja ejuhallezine amenu, sallu alejhi veselimu. Ovi koji vjerujete, i vi donosite salavate na njega. Naredba od Allaha tebareke ve teala da se donose salavati na poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Bileži Imam Nesai i Tirmizi, Ibn Hibban i Hakim sa lancem prenosilaca koga vjerodostojnim smatra Imam Tirmizi od Huseina ibn Alija radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: El bahilu men zukirtu indehu felem yusalli alejje. Kaže, pravi je škrtac onaj u čijem se ja prisustvu spomenem, a ne donese salavat na mene. Pravi je škrtac. Alejhi salatu wasalam. A u drugoj predaji koju bilježi Ibn Ebi Asim u svome dijelu Kitabu Sala, sa dobrim lancem, oprostite, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, ima jedan jako bitan dodatak u ovome hadisu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u njemu: "Fezalike ebhalun nas." To je, kaže, najveći škrtica. Nema veće škrtice od njega. Koji kada čuje riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a ne donese salavat.
Ovo se naravno odnosi na čovjeka koji namjerno neće ili iz lijenosti da donese salavat. Ponekad čovjek zaboravi, čuje riječi i čuje ime poslanika, ali i salatu je salam, pa ne donese salavat zato što je zaboravio ili je zabavljen nečim drugim, inša Allah htjela da ne ulazi u tu skupinu. Ali kada čovjek čuje iz lijenosti, teško mu da kaže, takav se smatra najškrtijim ljudima. I zato čovjek kada je na predavanju donijeće salavat. Znači polutihim glasom donijeće salavat, ili kada je na džumi, na hutbi, kada imam drži hutbu i tako dalje, kad spomene poslanika alejhi salatu vesselam, donijeće također salavat. Jeste. Da ne bi ušao u ovu skupinu o kojoj je poslanik alejhi salatu vesselam kaže da su oni najveći škrtci. U predaji koju obilježi imam Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, Ibn Hibban i drugi od Ebu Hureyre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Men salla alejhi salaten vahideten sallallahu alejhi biha ašran. Ko na mene donese jedan salavat, Allah će zbog tog salavata na njega donijeti 10 salavata. Kome je onda vraća? Kome se vraća korist? Kada ti kažeš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kome se vraća korist? Zbog tog jednog salavata koga si ti donio na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Allah te bareke ve taala tebi desetorostruko vraća. Pa donese 10 salavata na tebe. 10 puta tebe blagoslovi. Znači korist se vraća nama samima. Dinar koji udjeliš na Allahovom putu, Allah dželešanu učini da taj dinar bude do 10 dinara, do 700 dinara ili više od toga. Pa kome je korist? Allah dželešanu nema nikakve koristi, braće, od naših ibadeta. On lično te barake o teala. Niti njegov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, niti islam. Allah dželešanu može ovu vjeru uzdignuti riječju kun fejekun, riječju budi i ono biva. Dovoljno. Ne trebaju muslimani. Može sve ljude na zemlji učiniti muslimanima u trenu oka. No međutim, braćo, ta se korist vraća nama. Ta se korist vraća isključivo nama. A to je Allahova tebarake u ta'ala milost prema svojim robovima. Da im ukaže da čine nešto zbog čega će oni imati vlastitu korist, a ne neko drugi. U predaji koju bilježi imam Nesaija ibn Mađe, koju vjerodostojnom smatra šejh Albani, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Ko kaže na mene donese jedan salavat, Allah će, kaže, zbog tog salavata donijeti na njega 10 salavata. Samo to. I kaže, obrisat će mu ili oprostiti 10 ružnih dijela i uzdiće ga 10 stepeni, 10 deređata. Ovo je, braćo, trostruka nagrada. Da Allah dželešanu zbog jednog salavata da tebi 10 salavata, to je jedno. Drugo, da Allah dželešanu ti oprosti 10 ružnih i rđavih postupaka. I treća stvar, da te Allah dželešanu uzdigne 10 stepeni. Samo zbog jednog salavata koga čovjek donese na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Bileži ima Ahmed i Tirmizi i Hakim, i kažu Hakim i Zehebi za ovu predaju da je vjerodostojna. Od Ubeja ibn Kjaba radijallahu anhu da je rekao: O Allahov poslaniče, koliko da ja svoga vremena učinim tebi za salavate,
koliko vremena da ja dam tebi za salavate i koliko vremena da donosim salavate na tebe, alejselatu ve selam. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Maši koliko hoćeš", kaže. "Ti sam shodno svoje mogućnosti koliko hoćeš." Pa kaže Ubej, rekao je Ubej tada, kaže Arubu, kaže četvrtinu moga vremena da donesem tebi, odedim tebi za salavate. Znači 6 sati svaki dan da donosim salavate na tebe, Allahov poslaniče. Pa kaže, sallallahu alaihi wasallam, ma šit, wa in zidte fehuva hajrun nek. Kaže, ako hoćeš, a kaže, ako dodaš na to, kaže, to ti je bolje. Pa kaže, dalje, anis, pola moga vremena, 12 sati dnevno, o Allahu poslaniče, donosim salavat na tebe. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma šit, wa in zid fe huwa khayrun lek." Kaže, kako hoćeš, a ako dodaš, to ti je bolje. Pa kaže mu tada Ubej ibn Kjab: "Ethulusej", kaže, 2/3 moga vremena, 16 sati od moga vremena, da ih posvetim tebi, o Allahov poslaniče, i salavatima na tebe. Pa kaže, mašit, wa in zidta fahuwa khayrun lak. Kaže, kako hoćeš, a ako dodaš, to je bolje tebi. Pa kaže, o Allahov poslaniče, onda sve ću svoje vrijeme posvetiti tvojim salavatima. E kaže, ako tako učiniš, onda će ti Allah dželešanu, kaže, otkloniti sve ono što pritišće tvoje grudi. Onu tegobu duševnu će, kaže, odvojiti svojih grudi. I kaže, oprostit će ti sve svoje grijehe. A u jednoj predaji kaže se, rastereti će tvoje te duhovne stvari koje te pritišću i kaže, riješit ćete svih tvojih problema dunjalučkih i ahiretskih. Svih tvojih problema dunjalučkih i ahiretskih. Ako učiniš, znači, sve te salavate poslaniku, alejhi salatu vesselam. Pogledajte, draga moja braćo, kolika je vrijednost da čovjek donosi salavate na Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Ova predaja koju smo spomenuli, dodatak ovaj, ima dobar lanac prenosilaca, kako kaže imam Al-Munziri. I bileži imam Al-Bezari Ebu Jala u svojim musnadima od Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu anhu, kaže: "Slijedio sam jednoga dana poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa je, kaže, ušao u jedan od medinskih vrtova. Kaže, kada je ušao, učinio je seđdu. Pao je odjedan put na seđdu, sallallahu alejhi ve selleme, i dugo ostao na svojoj seđdi. Kaže, pa sam počeo plakati. Pomislio sam, gotovo je. Uzeo je Allah dželešanu dušu poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme. Htio je Allah dželešanu da ga počasti, da mu na seđdi uzme dušu. A to je uistinu najljepša smrt. Da čovjek umre, a on na seđdi. Na sudnji dan dođe pred Allaha dželešanu, proživi ga, a on na seđdi. Takav, inša Allahu teala, ne može završiti u vatri džahennemskoj. Pa sam, kaže, počeo plakati. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme to čuo, pa je digao svoju glavu i pozvao me. I rekao, šta ti je, o Abdurrahman, zbog čega plačeš? Kaže, plačemo Allahov poslaniče, kaže, pomislio sam da je Allah tebareke ve teala uzeo tvoju dušu. Uzeo je, kaže, tvoju dušu i pomislio sam da nikada neću vidjeti više poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, nije to, Abdurrahman, nije to. Već sam, kaže, učinio Allahu tebareke ve teala seđdu zahvale. Seždetu šukr, sežda zahvale je legitimna u našem šarijatu. I brojni su hadisi koji ukazuju na legitimnost sežde za zahvalu. Ima jedan dio učenjaka koji to osporava, no međutim ispravno je jače mišljenje da ova sežda ima utemeljenje u sunetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, učinio sam seždu Allahu tebarek teala seždu zahvale. Zašto, draga moja braća? Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve selleme učinio seždu zahvale? Kaže ovdje, zbog toga, kaže, što je uzvišeni Allah tebarek teala, kaže, dao mome ummetu od onih koji donesu salavat na mene, da će mu Allah dželešanu, kaže, oprostiti 10 loših dijela koja je učinio i da će ga podići 10 stepeni, 10 deređata. Zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio šta? Seđdu zahvale Allahu tebarek teala. Pa braćo, mi smo preči za tu seđdu. Mi, to je za nas, nije to za poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nikada niko od nas ne bi nikad donio salavat na Allahov vjerovjesnika,
alejhi salatu vesselam, to njemu ne smeta. On je najbolji Allahov rob i najbolje biće koje je kročilo zemaljskom kuglom. To je njemu obećano, to je njemu zagarantovano. El Vesile, najbolje mjesto koje neće imati drugi ljudi. O kome drugi poslanici mogu samo sanjati. On to ima, znači, i bez naših salavata. Ali je ovdje poslanik, alejhi salatu vesselam, učinio seđdu zahvale zbog nas istih. Bog svoga ummeta. Kaže Ajša radijallahu ta'ala anha u predaji koja se nalazi u Sahihu, kaže kada bi zaduvao vjetar, poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio bi uznemiren. Bio bi uznemiren. Ušao bi u kuću, izišao, pa lijevo, pa desno, ne bi mogao biti miran. Zbog čega je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio uznemiren? Bojeći se, braćo, za nas. Da ne bi Allah džalšanu tim vjetrom uništio nekoga od njegovog ummeta. Neće njega sallallahu alejhi ve selleme uništiti. Nikad Allah džalšanu nije uništio jednog poslanika. Jer svi su poslanici prenijeli ono čime su bili zaduženi. Prenijeli su svoj risalet. No međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je bojao, braćo, za nas. Za nas je strahao i zbog nas je strepio. Da mi ne budemo uništeni tim vjetrom. Pa je učio dovu. Pa mi smo preći, braćo, da budemo zahvalni Allahu Dželešanu i da mi njemu na seždu padnemo zbog ovakvih blagodati i ovakvih nijemeta kojim nas je uzvičeni Allah te barek odala podari. Iz ove predaje isto tako, draga moja braćo, vidimo ljubav ashaba. Ljubav ashaba prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Da su smatrali da je Allah te barek odala uzeo njemu dušu. Bilo koja sitnica da se desi, šta je to sa Allahovim poslanikom? Kad bi se vraćao iz bitki, oni bi pitali šta se desilo sa Allahovim poslanikom. Ona žena, El Hansa, koja je izgubila svoga muža i 5 svojih sinova. Kad su se vratili, kazali su šta se desilo. Kaže, šta je sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme? Je li on dobro? Ako je on, kaže, dobro, sve u redu. Nakon toga, ako je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, živ, nakon toga više nema zla. I nema musibeta koji mene može pogoditi. A kaže, što se tiče mojih sinova i moga muža, eseluhu ta'ala en jeđme'ani bihim fi mustakarri rahmeti. Molim Allaha Đelešanu, kaže, da me spoji sa mojim sinovima i mojim mužem u džennetskim prostranstvima. Allahumma salli ala Muhammed, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. وجه دنيانا لباك بالدموع الساجيات يا تلظى بشعاع بالرمال. E to je, braćo, prava ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. E takav je poslanik bio. On je bio po sebi nježan i blag prema ashabima, pa su ga oni zavoljeli. Fe bima rahmeti min Allahi linte lehum. وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. I samo Allahovom voljom i Allahovom milošću ti si bio blag prema njima. A da si bio osor i grubog srca, oni bi se, kaže, razbiležali oko tebe, o Allahov poslaniče. Ne bi oni ostali uz tebe. Ne bi oni bili uz tebe. I zato su ashabi govorili, kada je bila bitka na Medru, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se savjetovao sa ashabima šta da učine. Pa je kazao jedan od ashaba, vidimo Allahov poslanice, kao da želiš da znaš naše mišljenje. Kaže, reci samo šta hoćeš, reci kako hoćeš. Kreni preko mora, mi ćemo, kaže, za tobom. Nećemo biti kao narod Musa, koji je govorio Musau, ti židovi prokleti, idi ti i tvoj gospodar pa se borite, a mi ćemo ovdje čekati. Kreni, kaže Allahu poslaniče, kuda hoćeš, mi ćemo s tobom i mi ćemo uz tebe. Idi ti i mi smo sa tobom. Mi smo sa tobom uvijek, alejhi salatu vesselam. Bideži imam Tabarani u svome Al-Mu'adžemu Leusatu od Ebu Darda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, ko na mene donese svako jutro 10 salavata i svako večer 10 salavata, Allah će mu dati moj šefat na sudnjem danu. Biću mu ja šefađija na sudnjem danu. 10 salavata ujutro i 10 salavata na večer. Međutim, kaže za ovaj hadis imam Es-Sahawi da je njegov lanac prenosilaca prekinut. Da je njegov lanac prenosilaca prekinut, a imam El-Munziri ga smatra dobrim.
Imam el-Munziri ga smatra dobrim. Znači, postoje razilaženja među islamskim učenjacima oko vjerodostojnosti ovoga hadisa. Vidimo, draga moja braćo, kolika je nagrada čovjeku muslimanu da donosi salavat na poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kakva se nagrada njemu vraća? I takav je sav sunnet, braćo. Takav je sam sunnet. Gdje god čovjek da se uputi i šta god da praktikuje od sunneta, nagrada se vraća njemu. Nagrada se vraća njemu. I vraća se nagrada društvu u kome on živi. Jer vjerujte, braćo, kada u jednom društvu bude skupina koja se drži sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da će Allah dželešanu svoj blagoslov spustiti na takvo društvo. Pa taman bilo među njima onih koji su pokvareni. Popravit će Allah dželešanu i njih sa tom skupinom koja se drži sunneta poslanika alejhi salatu ve selam. Jeste, zato moj savjet prvo samom sebi, a onda i svoj braći muslimanima, da se držimo čvrsta sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da bismo uspjeli zaslužili Allahovu dželešanu braćo milost i na ovome svijetu i na budućem. A čega smo mi to više potrebni od Allahove dželešanu milosti i njegovog rahmeta? Ko će nam se smilovati ako nam se Allah dželešan naš gospodar ne smiluje? Očekujemo li od istoka i zapada da nam se smiluju? Neće se oni nama nikada smilovati. Nego će nam se smilovati naš gospodar Tebarake ve Teala koji je Arhamu Rahimin, koji je od milostivih najmilostiviji. Koji je najmilostiviji. I on će nam se jedini smilovati ako se mi budemo smilovali sami sebi pa budemo slijedili sunnet poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. O slijedjenju sunneta nastavit ćemo govoriti inshallah Teala u našim narednim predavanjima. Molim Allaha Tebarake ve Teala da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi wasallam, da nas učini od iskrenih sledbenika sunneta, da nam najbolje muči naša zadnja djela. O sallallahu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسراهنا لقيصرا ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد ويكأن لم تشرقوا في الكائنات بهدى الإيمان والنهج الرشيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة
وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة يا صاحب الهم يا صاحب الهم يا صاحب الهم إن الهم منفرج Allah se smilovao osobi koja čuje od mene neki hadis, moj govor, pa ga prenese onako kako ga je čula. Zato neki islamski učenjaci kažu da je čovjeku obaveza da prenosi hadis kao Kur'an. Ne da on nešto od sebe govori u hadisu, niti ga da ga prenosi u značenju, nego da ga prenosi onako kako ga je čuo, po ome hadisu. Kako ga je čuo? Možda kaže onaj kome se prenosi hadis da će ga bolje razumjeti nego onaj koji ga je prenio. I uistinu je tako. Mi imamo ravije kroz stoljeća, ravije hadisa kroz stoljeća koji su prenosili hadise. Znali su pamtiti. O fikhu hadisa nisu znali ništa. Znao je 100.000 hadisa, o fikhu je možda malo znao. إن الهم منفرد أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم إن الهم منفرد أبشر بخير فإن الفارج الله إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله إذا بليت فثق بالله وارض به إن الذي يكشف البلوى هو الله Ali su zato došli islamski učenjaci nakon njih, koji su živjeli u kasnijim stoljećima, pa uzeli te hadise koji su se prenijeli, koji su prenešeni,
na način i onako originalno kako je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa su ih oni razumjeli. Razumjeli su ono što nisu razumjeli oni koji su ih prenosili. I to samo ukazuje na potvrdu ovoga hadisa. Da čovjek možda koji čuje hadis, da će ga bolje razumjeti nego onaj koji ga je čuo i koji ga je prenio. Najjači hadis u islamu, koji je mutevatir, ili jedan od mutevatir hadisa, jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme: "Belligu anni walau aye. Uhaddisu an bani Israila wala haraj. Waman kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar." Prenesite, kaže, od mene makar jedan ajet. Prenesite od mene makar jedan ajet. I pričajte i prenosite od Židova, od Benu Israila, nema smetnje u tome. To jeste ono što je potvrđeno sa našim šerijatom, a bilo u njihovom šerijatu, prenosite to, ne smeta. Ako na mene namjerno slaže, neka sebi pripremi mjesto u vatri. Belligu anni walau aye, prenesite od mene pa makar jedan ajet, makar jedan dokaz, jedan hadis, koliko znaš, prenesi. E to je naredba poslanika sallallahu alejhi ve selleme da ljudima da prenose i da druge poučavaju njegovom sunnetu. Koliko danas ima muslimana koji vole sunnet i koji praktikuju sunnet, ali ne rade po ome hadisu. Drže ga za sebe. Nisu, znači, postupili po naredbi Allahovog vjerovjesnika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dakle, možemo iz prethodno spomenutog zaključiti da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nama ukazao na sve što nam treba na našem dunjaluku i ahiretu. Ništa nam mimo toga ne treba. A to potvrđuje i predaja koju bilježi Imam Ibn Ebi Šejbe i El-Bejheqi u Šu'bel Imanu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Ma terektu šejjen yukarribukum min el-dženneti wa yub'idukum anin nari illa kad bayantuhu lakum." Nisam ostavio ni jednu jedinu stvar koja vas približava džennetu, a udaljava vas od vatre, da vam je nisam objasnio i da vam je nisam naredio. Ni jednu jedinu stvar. Sve, znači, što nas približava ka džennetu, tu je. Što znači, braćo, da je vjera upotpunjena. Sve što te približava Allahovoj milosti i Allahovom džennetu, sve je tu. Znači, padaju u vodu riječi onoga ko kaže da u vjeri imaju šta? Lijepe novotarije. Lijepa novotarija koja me približava Allahu. Tako mi Allaha svaka te novotarija udaljava od Allaha. Svaka novotarija. Taman je ti smatrao lijepom i dobrom, ona te samo udaljava od Allaha. Jer poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Nisam ostavio ni jednu stvar koja vas približava ka džennetu, to jest ka Allahovoj milosti, a da vam nisam objasnio tu stvar i kazao vam, poučio vas toj stvari." Znači, nisam ništa ostavio i nisam ništa propustio. Bileži Imam Buharija u svome sahihu, u poglavlju Bidul Halq, početak stvaranja, od Omara radijallahu anhu kaže: "Ustao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem između nas, pa nam je držao hutbu, vazio nam, govorio, pa je spomenuo, kaže, početak stvaranja. Početak stvaranja i pričao je, kaže, sve dok stanovnici dženneta nisu ušli u džennet, a stanovnici vatre nisu ušli u vatru. Zapamtio je ko je zapamtio, a zaboravio je ko je zaboravio." Pogledajte, braćo, brižnosti poslanika sallallahu alejhi ve selleme prema nama. Pričao je o stvaranju ljudi, kako je počelo stvaranje od Adema alejhiselam. I završio je na kraju sa ulaskom dženetlija u džennet i sa ulaskom džehennemlija u džehennem. Sve nam je, kaže, spomenuo, zapamtio je ko je zapamtio, a zaboravio ko je zaboravio. To je ono što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "U titu džavami il kelim, dat mi je jezgrovit govor." Ima li taj čovjek koji može od sabaha ili za jedan određeni vremenski period, kako se navodi u drugim hadisima, od sabaha do akšama, da može ispričati sve što će se desiti na dunjaluku i što se desilo od prvih do posljednjih? To je nemoguće. To samo može poslanik alejhi salatu vesselam, kome je dat jezgrovit govor, koji je nadahnut od Allaha tebareke ve teala da sa malo riječi i sa jako kratkim izrazima može kazati ono što je bilo i ono što će biti. U jednoj predaji koju bilježi Imam Ahmed od Ebu Zera radijallahu anhu,
kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem se poučio svim stvarima. Nije, kaže, čak ni ostavio pticu koja maše svojim krilima u nebeskim prostranstvima, a da nas nije poučio o toj ptici i nije nam znanje dao o toj ptici. Kako leti? No, međutim, oko ovoga hadisa imaju izvjesne, izvjesni prigovori i imaju izvjesna razilaženja oko njegove vjerodostojnosti. U dva sahiha kod Buharije i kod Muslima od Huzejfe radijallahu anhu stoji da je rekao: ustao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme između nas, pa nam je govorio i obavještavao nas o onome što će biti. Onome što će, kaže, biti sve do sudnjega dana. Od početka stvaranja ljudi pa do sudnjega dana. A u drugoj predaji koju bilježi ima Muslim, kaže: ustao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga jutra nakon sabah namaza, pa se popeo na minber. Pa nam je govorio do podne, pa je sišao i klanjao podne namaz. Potom se ponovo popeo na minber, pa nam vazio i govorio do ikindije. Pa je sišao i klanjao ikindiju, potom se ponovo popeo na minber i tako je sve uradio do izakšama. Pa je kazao, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rekao nam je, sve, kaže, što će biti do sudnjega dana. Nije ostavio, kaže, ni jednu stvar, a da nas nije obavijestio o toj stvari. Pogledajte, braćo, ovdje dvije stvari možemo vidjeti. Pogledajte samo kako su ashabi bili brižni da uče i da slušaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ko je taj ko može pratiti izlaganje i predavanje od sabaha do akšama? Mi ponekad govorimo pola sahata ili sahat, pa vidimo uspavana lica, uznemirena, dekoncentrisana lica i tako dalje. Nisu spremni da prate ni jedan dio od onoga što su pratili ashabi. Svi su to slušali. A braćo, da su se oni ponašali onako kako se mi ponašamo danas, znajte da mi ne bismo imali ovo što imamo kod nas. Ne do, dragi Allah, da smo mi ti koji trebamo prenositi vjeru. I da mi treba da se borimo za vjeru i da opstanak vjere ovisi o nama i o muslimanima poput nas. Nikada narod ne bi vidio hajra i svjetla. Jer sigurno ono što su uložili ashabi, to ne mogu uložiti generacije nakon njih. Jer nisu spremne da ulože i svoj razum, i svoje tijelo, i svoj imetak, i svoj porod, i sve što imaju na Allahovom dželešanu putu za očuvanje njegove vjere. I druga stvar koju vidimo u ovome hadisu jeste brižnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme prema nama, da nas pouči. Njegova brižnost. I u tom smislu kaže Allah tebareke ve teala: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, azizun alejhi ma anittum, harisun alejkum bil mu'minina raufur rahim." Došao vam je poslanik jedan od vas, od vaše kože, vašim jezikom govori i vi njegov porod i njegovo porijeklo znate. Njemu teško pada ono što će vas snalaziti. Problemi i iskušenja u koja ćete vi ulaziti i upadati, njemu teško padaju. Harisun alejkum, on je brižan prema vama. Bil mu'minina raufur rahim, a prema vjernicima on je milostiv. Prema vjernicima on je milostiv. Znači, Allah tebareke ve teala potvrđuje nama brižnost poslanika sallallahu alejhi ve selleme prema ummetu i brižnost njegovu sallallahu alejhi ve selleme da nam dostavi vjeru, da nas pouči, da nas upozori na ono što će nam štetiti, a da nam ukaže i da nam naredi ono što će nam koristiti. Zato kaže Ajša radijallahu ta'ala anha u predaji koju bilježe Buharija i Muslim: ko bude smatrao ili ko kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sakrio ili da nije prenio nešto od vjere, neka zna, kaže, da je takav, znajte, kaže, da je takav iznio potvoru na Allaha tebareke ve teala. Ko pomisli ili bude tvrdio da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme nešto sakrio, takav je iznio potvoru na uzvišenog Allaha azza ve džel. Sve je prenio, sve čime je zadužen. I nije Allah tebareke ve teala uzeo dušu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme dok mu nije objavio, znači, i upotpunio svu vjeru. El jeume ekmeltu lekum dinekum. Danas sam vam vašu vjeru upotpunio. Danas, u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada je došla objava, bila je vjera upotpunjena. I nakon toga niko više ne može niti dodavati, niti oduzimati od vjere, jer je ona potpuna. A ono što je potpuno ne treba nikakvih dodataka, niti treba nešto oduzimati. Nema, znači,
nema ništa što je viška u njemu. Kažemo, braćo, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio brižan prema svim ljudima, prema svojim najbližim i svojim daljnim. Sve je upozoravao i sve je pozivao na pravi put. Pa kaže u jednom hadisu svome Amidži Abbasu: o Amidža moj, pazi se dobro šta si pripremio Allahu tebarake o ta'ala. Pazi šta si pripremio Allahu Đelešanuhu, jer kaže, ja ti kod Allaha ne mogu ništa koristiti. U drugoj predaji kaže: o Fatimo, kćerko moja, pazi šta si sebi pripremila. Ja ti kod Allaha ništa ne mogu koristiti. Pred Allaha ćeš doći sa svojim djelima. Svoje najbližnje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao i nad njima šerijat i svoju vjeru pripremio, u praksu sproveo. Jer jedne prilike kada su došli jedni ljudi da se zauzimaju za ženu koja je ukrala, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: jer se zauzimate da se krše Allahovi propisi i da se prelaze njegove granice, tako mi Allaha, kada bi moja kćerka Fatima nešto ukrala, ja bi joj ruku odsjekao. Znači, šerijat kako vrijedi za poslanika sallallahu alejhi ve selleme, tako vrijedi za njegovu porodicu, tako vrijedi za sve ljude. Na sudnjem danu, draga moja braćo, kada dođe poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada svi ljudi budu u strahu, kada niko ne bude imao hrabrosti da govori i da se Allahu tebareke ve teala obrati, kada budu ljudi išli od poslanika do poslanika da mole Allaha dželešanu da počne obračun, niko neće smjeti progovoriti do našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. On će jedini biti taj koji će imati hrabrosti da Allahu dželešanu padne na seždu i da traži od Allaha dželešanu. Niko drugi, ni Isa sin Merjemin, neće imati hrabrosti da to kaže. Kaže Kjab el-Ahbar u dijelu, u predaji koju bliži Ebu Nuaym, kaže da će doći Isa na sudnji dan pa će kazati: gospodaru moj, danas te ne pitam ništa za svoju majku. O svojoj majici Merjemi ne želim ništa da znam. Samo ja da se spasim. Ne pitam te, znači, za vlastitu majku. Samo ja da se spasim. A ko je taj ko će se zauzimati kod Allaha tebareke ve teala za cijelo čovječanstvo da počne obračun? To je poslanik sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jer, braćo, kada uzvišeni Allah tebareke ve teala dođe na sudnjem danu sa džehennemom, sa džehennemom koji će imati 70.000 povodaca. Na svakom povodcu 70.000 meleka koji ga rastežu. Možete zamisliti kolika je to veličina toga Allahovog stvorenja džehennema. Niko tada neće smjeti pričati. Ni poslanici, ni vjerovjesnici. Samo najbolji od njih, onaj kome je uzvišen Allah tebareke ve teala pripremio el vasile, najbolje mjesto, kome je oprostio i prijašnje i kasnije propuste, samo će on smjeti progovoriti i samo će se on smjeti ponovo zauzimati. Na dan, braćo, kada uzvišeni Allah tebareke ve teala bude ljudima odjeću od vatre krojio. Kaže Ibrahim Etejmi, kako bilježi Ibn Ređep u svome dijelu Etahvifu minan nar: subhanalladhi qata'a min nari siyaban fa asbalaha ala ahliha. Kaže, neka je slavljen onaj koji je ljudima odjeću od vatre skrojio, potom je obukao džehennemlijama. Odjeća od vatre. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-nar. Njihove, kaže, košulje biće od vatre skrojene po mjeri, a njihova lica će vatra obavijati. Hadani khasmani ihtasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar. Oni koji budu Allahu dželešanu, ovo su dva tabora koja se spore oko svoga gospodara. A onima koji budu nevjernici, Allah će dželešanu odjeću od vatre pripremiti. Spominje Ibn Kesir u svome tefsiru od Ikrime radijallahu anhu da će čovjek doći na sudnji dan i da će sresti svoju ženu, pa će je upitati: kakav sam ti muž bio? Kako sam se prema tebi ophodio? Pa će kazati: bio si najbolji muž, nije bilo boljeg od tebe. Pa će govoriti i spominjati njegove hajrate i njegove odlike
i sve će najljepše o njemu govoriti. Pa će joj kazati, dobro, ako je tako, onda kaže, daj mi samo, kaže, jedno dobro djelo da uđem u džennet. Jedno mi dobro djelo fali pa da uđem u džennet. Daj mi jedno dobro djelo. Šta je, braćo, jedno dobro djelo? Jedno dobro je djelo da čovjek prouči jedan harf iz Kur'ana. A to je 10 dobrih djela. Daj mi, znači, 10 jednog harfa koga si proučila iz Kur'ana. Samo mi to treba, ništa više. Pa kaže, kako je malo to što ti tražiš. I kako si ti skroman, ti ne tražiš puno. Ali tako mi Allaha, to ti ne mogu dati. To ti ne mogu dati, kaže, ja se bojim toga što, čega se i ti bojiš. I ja se bojim da neću uspjeti. Čovjek će gledati samo sebe. Doći će čovjek svome djetetu pa će kazati, sine, kakav sam ti babo bio. Kako sam te odgojio, kako sam ti omogućio i tako dalje, pa će kazati, najbolji babo, nije bilo bolje od tebe. Bio si takav i takav i takav, pa će spominjati njegove vrline i njegove odlike. Pa će kazati, sine, treba mi samo jedno dobro djelo. Samo jedno dobro djelo mi treba da uđem u džennet, daj mi ga. Pa kaže, babo, kako si skroman i kako malo tražiš, ali babo, to ti ja ne mogu dati. Bojim se onoga čega se ti bojiš. Vidimo, draga moja braćo, kad čovjek bude bježao od svoje žene i od svoga roditelja i od svoga brata, prisnog i druga, samo da će poslanik sallallahu alejhi ve selleme biti taj koji će se zauzimati za svoje sledbenike i koji će se zauzimati za sve ljude općenito. Zato, kada bi samo ovo bio jedan jedini razlog, on bi bio, braćo, dovoljan da čovjek se posveti izučavanju, prenošenju, praktikovanju sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kada bi to samo bio jedini razlog. A kako onda kada uz to sve dodamo da će čovjek koji se drži sunneta, da će uspjeti na ovome i na budućem svijetu, da će ući u džennetska prostranstva i da će ući, znači, u najveće stepene dženneta, u Firdeuse, gdje će boraviti iskreni, dobri i šehidi i poslanici i vjerovjesnici, svakako. Zato, draga moja braćo, čovjek da bi bio pravi sledbenik sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme, mora prije svega naučiti sunnet. Jer da nam ne bi sunnet bio tradicija, nešto smo zatekli i čuli od nekoga da je sunnet bez dokaza, bez argumenata i tako dalje, bez bejinata, nego samo da se čini. Zato čovjek mora, znači, posvetiti jedan dio svoga vremena da izučava sunnet, da ga pamti, da ga na druge prenosi i da ga on praktikuje. A praktikovanje sunneta je svakako najbolja dava. Mi ćemo nastaviti uz Allahu te bareke ve taala pomoć govoriti o sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme u našim narednim izlaganjima. Dotaćemo se jednog pitanja koje je vezano za akaid, a to je teberruk. To je traženje blagoslova od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Vidjet ćemo kako su to radili ashabi, kako su to radili oni koji su živjeli poslije ashaba. Molim Allaha tebareke ve taala da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas učini od iskrenih sledbenika sunneta, da nam najbolje muči naša zadnja djela. Sallallahu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. تدعو الإله وترجو رحمة منه واطلب رضاه فإن الكاشف الله يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم فإن الفارج الله يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم إن الهم منفرج أبشر بخير فإن الفارج الله يا صاحب الهم إن الهم منفرج بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان
فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام بسم الله وابتسامات رباها جنة طاب جناها فاض دفاقا عطاها جنة طاب جناها Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braćo, ne može pogriješiti u riječima. To je jako bitno. Može u dijelu. Može poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaboraviti da je namaz klanjao samo dva rekjata pa preselami. Može se desiti. Pa ga ashabi poprave. Allah šanu hoće nama pokazati kako da se čini sehvi sežda. I šta da čovjek učini kada zaboravi, kada presela mi upola namaza. No međutim, ne može poslanik sallallahu alejhi ve selleme pogriješiti u svojim riječima. Ne može nešto kazati, pa doći sutra reći ashabima, ja sam kazao nešto što nisam namjeravao reći, pa sam se preletio, riječ mi je izletila, nije tako, već je ovako, što je vezano za šerijat. To je nemoguće. Jer je tu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nepogrešiv, znači u svojim riječima. يا بلادي أي سر في ثناياك وسحر يا بلادي أي سر في ثناياك وسحر فالشذى الفواح يسري والسنى اللؤلؤ يغري فالشذى الفواح يسري والسنى اللؤلؤ يغري في أراضيك القشيبة في أراضيك
Draga moja braćo, uzvišeni Allah tebarak je ta'ala je odlikovao Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme sa brojnim mu'džizama. Sa brojnim mu'džizama, tim naravnim stvarima koje daje samo poslanicima. Mi često čujemo da neko kaže, kada se desi nekome od ljudi nešto kaže, to je mu'džiza. To je pogrešno kazati. Mu'džize su isključivo za poslanike i vjerovjesnike. A za ljude su kerameti. Pa ako se desi nešto nekome od boraca na Allahovom putu, ili čovjeku običnom desi mu se keramet, a može se desiti, onda kažemo to je keramet, a nije mu'džiza. Jer mu'džiza je ono što se ne može desiti nikome drugom nego poslaniku ili vjerovjesniku. A keramet se može desiti bilo kome od ljudi. Bilo kome znači od ljudi. Islamski učenjaci, draga moja braćo, spominju preko 1200 mu'džiza koje su date poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. 1200 mu'džiza. Kako navodi Imam Nevovi u uvodnom dijelu svoga komentara na Muslimov Sahih. Brojne su te mu'džize. Mi ćemo ovom prilikom ograničiti se na one najispravnije, odnosno koje su prenešene do nas najispravnijim lancima prenosilaca, prvenstveno u dva sahiha kod Buharije i kod Muslima. Pa bilježe Buharija i Muslim od Džabira, radijallahu anhu, a isto u predaju bilježe opet Buharija i Muslim od Enesa u nešto skraćenoj verziji. Kaže Džabir, ljudi su ožednjeli na dan Hudejbije, bili su jako žedni. Pa je neko donio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme jednu malu posudu sa vodom. Pa kada su to vidjeli ljudi, svi su se okupili oko Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Inače, braćo, tako su ashabi radili. Kada bi se našli u teškoj situaciji, kada bi ih nešto zabrinulo, onda bi se svi okupili kao djeca kada se okupljaju oko roditelja. Tražili bi utočište kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su kazali: O Allahov poslaniče, mi nemamo, kaže, vode nego to što ima kod tebe. Nemamo druge vode, to je sve što ima. A mi se trebamo abdestiti i trebamo piti. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzeo tu posudu i stavio svoju ruku u nju. Kažu ashabi, pa smo vidjeli vodu, kaže, kako izlazi između njegovih prstiju, kao što izlazi voda iz izvora. Kao što izlazi voda iz izvora. Pa smo, kaže, prišli i pili koliko smo htjeli. I svi smo se, kaže, abdestili i još je, kaže, vode ostalo na pretek. Pa su upitali Džabira, kaže, koliko vas je bilo toga dana? Koliko vas je bilo kada ste svi abdestili iz tako male posude i pili? Kaže, da nas je bilo 100.000, bilo bi nam dovoljno. Da nas je bilo 100.000, to bi nam bilo dovoljno. Bilo nas je, kaže, tada, toga dana nas je, kaže, bilo 1500. 1500 ashaba je pilo iz tako male posude. To je, znači, blagodat koju je Allah te barake o teala dao poslaniku, sallallahu alaihi vseleme, kroz, jeli, tu mu'džizu, da se povećava voda, odnosno da voda izlazi između njegovih prstiju. To je što se tiče vode. Što se tiče hrane, tu se također navodi više predaja mu'džiza poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da je hranio ashabe sa malo hrane. Pa bilježe Buharija i Muslim od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao: rekao je Ebu Talha koji se zove Zaid ibn Sehl el-Ensari, rekao je, kaže, Umu Sulejm je njegova žena, to je majka Enesa ibn Malika radijallahu anhu. Rekao je svojoj ženi Umu Sulejm, kaže, ja sam čuo nešto na čemu se ne mogu strpiti. Čuo sam, kaže, zvuk iz stomaka poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji ukazuje da je Allahov poslanik jako gladan. I kaže, ja se ne mogu strpiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je gladan, imaš li, kaže, nešto da mu daš? Pa je kazala, imam nešto ječma. Pa je napravila jednu malu pogaču i zamotala to u odjeću i poslala to po Enesu ibn Maliku, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je došao Enes ibn Malik, našao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sjedi sa svojim ashabima.
da sjedi sa svojim ashabima. Pa kada je došao Enes ibn Malik, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jel te, kaže, Ebu Talha poslao? Kaže, jeste. Kaže, radi se o hrani, poziva nas da jedemo. Kaže, da. Kaže, pa je rekao svim ashabima, idemo, kaže, kod Ebu Talhe na ručak. Pa su svi krenuli da jedu kod Ebu Talhe radijallahu ta'ala anhu. Kaže Enes ibn Malik, kada sam došao do Ebu Talhe, kazao sam mu da poslanik sallallahu alejhi ve selleme dolazi sa svim ashabima. Pa je kazao Ebu Talha svojoj ženi Umu Sulejm, kaže, Umu Sulejm, čime ćemo nahraniti ljude? Kako da pogledamo ljudima u oči? Nemamo hrane. Kaže njegova žena, Allah i poslanik najbolje znaju. Pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i rekao, o Ebu Talha, gdje je ta hrana? Pa kaže, evo je. Pa je Enes izvadio tu pogaču malu, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio na tu pogaču ono što je proučio, pa je rekao, dozvolite, kaže, prvoj desetorici da uđu. Jedna mala pogača koja nije dovoljna ni poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, dozvolite prvoj desetorici, pa se ušla prva desetorica, pa jela, pa se izišla. Kaže, pustite drugu desetoricu, pa treću desetoricu, pa tako, dok nisu svi jeli. A kaže ravija hadisa, bilo nas je 70 ili 80. U predaji koju bilježe ima Muslim, u njegovoj verziji, kaže se, potom je jeo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, potom smo jeli mi, članovi te obitelji, porodica Ebu Talhe, i kaže, ono što je ostalo, poslali smo našim komšijama. Znači, jeli su, znači, i naše komšije. A u predaji koju bilježe ima Muslim, od Ebu Hureyre radijallahu anhu, kaže, kada je bila bitka na Tebuku, bili su ljudi iskušani velikom glađu. Pa su upitali poslanika sallallahu alejhi ve selleme, o Allahov poslaniče, šta misliš da zakoljemo par naših deva, pa da ručamo, da jedemo? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dozvolio. Međutim, nakon toga što je dozvolio, došao je Omer radijallahu anhu i rekao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, o Allahov poslaniče, ako to dozvoliš ashabima, onda nam neće ko imati nositi naš teret i nas. Šta ćemo jahati? Čime ćemo se boriti? Jer su tada konji i deve bili i borbene životinje. Pored toga što su nosile teret, bile su i borbene životinje. Zato su neki islamski pravnici zabranili da se kolju konji u ratu. Jer su preči da budu tada da služe za borbu nego za hranu. Pa kaže Omer radijallahu anhu, o Allahov poslaniče, ako to dozvoliš, nećemo imati deve koje će nositi našu robu i naš teret. Već ti, o Allahov poslaniče, kaže Omer, dovi Allahu dželešanuhu da on nama da bereket u našoj hrani. Vidimo kako su ashabi već poznavali taj sistem bereketa poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njegove dove. Pa je kazao Allahov poslanik, dobro Omere, donesite, kaže, jedan prostirač, jedno bijelo platno koje su prostirili ispred poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i neka svako donese ono što ima od hrane. Kaže ravija hadisa Ebu Hurejre, pa su ljudi počeli donositi. Neko bi donio pregršt datula, neko bi donio pregršt ječma, neko bi donio, znači, sve nešto mizerno, dok se, kaže, ispred poslanika sallallahu alejhi ve selleme nije nakupilo nešto malo hrane. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme proučio dovu. Pa je rekao, donesite sve posude koje imate, vojska, sve posude koje imate donesite i vamo. Kaže, pa smo donijeli sve posude, pa smo ih svi napunili. Sve posude koje su bile uz nas, kaže, sve smo ih napunili. Napunili smo te posude i jeli smo, kaže, dok se nismo svi zasitili. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tada je rekao, svjedočim da sam ja Allahov poslanik. Svjedočim da nema drugog Allaha, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha te barake otala, i da sam ja njegov rob i njegov poslanik. Također, uzvišeni Allah te barake otala je počastio našeg poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa mucizama sa kojima je liječio ljude koji su obolili. Jedne prilike, kako bilježe Buharija i Muslim od Sehla ibn Sada,
Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je bila bitka na Hajberu, daću, kaže, ovu zastavu čovjeku koji će Allahovom voljom donijeti vama pobjedu. Pa su svi ashabi ustali i svako je očekivao da će biti taj kome će poslanik sallallahu alejhi ve selleme dati tu zastavu, tu baklju. Pa je upitao, gdje je Alija? Gdje je Alija radijallahu anhu? Pa su kazali, o Allahov poslaniće, ješteki ajnejh. Kaže, žali se na svoje oči, oči ga bole. Ne može gledati na njih. Pa ga je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i pljunuo u njegova oba dva oka. Pljunuo. Pljuvačka poslanika sallallahu alejhi ve selleme je mubarek. Pa je pljunuo u njegovo desno pa u lijevo oko. Kaže Alija radijallahu anhu, pa tako mi Allaha, kao da mi se nikada ništa nije ni desilo. Kao da nikada nisam osjećao bol u svojim očima. I bilježe opet Buharija i Muslim u priči Abdullaha ibn Utejka radijallahu anhu da je rekao, jednom sam, kaže, slomio svoju potkoljenicu. Slomio sam potkoljenicu, pa sam je zavezao nekom gazom i nisam mogao hodati na svojoj nozi. Pa kada je to čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pozvao me i rekao, kaže, pruži svoju nogu. Kaže Abdullah, kaže, pa sam pružio svoju nogu. Kaže, pa je dotakao moju nogu svojom rukom. Kaže, tako mi Allaha, kao da nikada moja noga nije više slomljena bila. Iz tog momenta, dok je dotakao poslanik sallallahu alejhi ve selleme svojom rukom nogu Abdullaha, kaže, kao da ta noga nikada više nije bila ni slomljena. Također bereket dove poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je činio ashabima. Bilježi ima Muslim u svome sahihu od Enesa ibn Malika, kaže da je njegova majka tražila od poslanika sallallahu alejhi ve selleme da mu dovi. Da poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovi Enesu radijallahu anhu. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allahumme ekthir malehu wa waladehu. Gospodaru moj, povećaj mu njegov imetak i njegov porod. Pa kaže Enes, fe wallahi, inne mali le kethir, tako mi Allaha, kaže, ja imam jako puno imetka. Wa inne waledi, wa walede waledi, le jete ad dune ala nahvil mijeti lijom. A kaže u istinu, moja djeca i djeca moje djece, to jeste unčad, ima ih danas, kaže, oko stotinu. Moja djeca i djeca moje djece, kaže, ima ih stotinu. Pogledajte, braće, dove poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Kakav je to beričet? Pogledajte, braće, stanovnike Medine, ko je išao, ko je hadž obavljao ili umru, mogao je primijetiti koliko su stanovnici Medine, koliko imaju nježnija i blaža srca nego stanovnici Mekke. A to je sve bereket dove poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je činio prije 1400 godina. I puno se lakše da razgovarati i trgovati sa Medinjanima nego sa Mekijama. Oni su jako grubi. A to je sve rezultat dove poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Kaže Imam Kurtubi u svome dijelu, Eli alam bima fi dini nesara min el fesadi wal evham. Tako se zove jedno dijelo, u kome kaže, kada bi poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio nekome od ashaba, bereket te dove bi se pokazao na onome kome je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio i na njegovom imetku i na njegovom porodu. Svugdje bi se nakon toga vidio bereket dove poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Bilježe opet Buharija i Muslim od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je rekao, bio sam, kaže, sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na putu, pa je moja deva nešto se ulijenila i zaostala iza karavane. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pričekao dok sam došao do, znači, tog zadnjeg dijela karavane, do začelja, pa je upitao, šta je s tobom, o Enese? Zbog čega kasniš? Pa je kazao, o Allahov poslaniče, moja se deva umorila i zalijenila, pa sam uvijek zadnji.
Pa je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, idi, prođi ispred mene. Kaže, pa sam prošao ispred poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa je, kaže, proučio ono što je proučio od dova. Kaže, pa je moja deva krenula, kaže, tako mi Allaha, kaže, uvijek sam bio prvi. Uvijek sam bio na čelu kolone. Pa kada bi me god stigao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pitao bi, o Enese, kako ti i kako tvoja deva? Kaže, dobro, o Allahov poslaniče. Kaže, moju je devu snašao bereket tvoje dove. I bileže opet Buharija i Muslim od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je jedne prilike, dok je poslanik sallallahu alejhi ve selleme držao hutbu, došao jedan pustinjak i rekao, ja Rasulallah, helekel malu, ođa al ijel, o Allahov poslaniče, uništene su naše dobrote, naši metak, naši usjevi. I ljudi su ogladnjeli. Gladni su ljudi jer nema kiše. Pa moli Allaha Đelešanu da nam spusti kišu. Kaže Enes, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme digao svoje ruke i dovio. Tako mi Allaha, kaže Enes, pogledao sam u nebo, nigdje oblaka nema. Ovdje se kaže u hadisu, farafa Rasulullahi sallallahu alejhi ve selleme yedehi wama fi semai kaza'a. Kaza'a u arapskom jeziku je jedan dio oblaka. Znači, nema ni najsitnijeg, ni najmanjeg oblačka na nebu. Nema ništa. Čisto vedro nebo. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme digao svoje ruke. Pa kaže, tako mi Allaha, kaže, počeli su se nadvijati nad Medinom oblaci poput brda. Poput velikih brda, kaže, tako su se nadvili oblaci nad Medinom. Pa je, kaže, počela kiša. Pa je 7 dana padala kiša. Pa je 7 dana padala kiša. Sve dok nije bilo ponovo naredne džume, da je ovaj isti pustinjak došao i kazao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, o Allahov poslaniče, kiša i te obilne padavine uništiše naše usjeve, pa moli Allaha Đelešanu da prestane kiša. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme digao svoje ruke i molio Allaha Đelešanu da prestane kiša. Kaže Enes ibn Malik opet, radijallahu anhu, pa su se, kaže, počeli pomjerati oblaci i sklonjati se, znači nisu više iznad Medine, već su, kaže, okružili Medinu. Napravili su jednu halku oko Medine. A sva Medina je bila, jeli, više čista od oblaka. Nije bilo oblaka iznad Medine. A kaže, potok i potoci vode su tekli kroz medinske doline mjesec dana. Tekli su mjesec dana od ove poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa kaže, ko bi god došao iz tih predjela, iz tih krajeva, govorio bi o bereketu i o hajru koji se pojavio u zemlji nakon što je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, dovio za kišu. Vidimo, draga moja braćo, kroz ove brojne predaje vrijednost poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, a znajte, muđize o kojima se može govoriti su brojne. Spomenuli smo da neki islamski učenjaci kažu da one prelaze 1200 muđiza. Ali ovo sigurno što smo spomenuli iz najvjerodostojnijih hadijskih zbirki su predaje koje ukazuju na vrijednost našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, na odliku i na vrlinu kojom ga je uzvišeni Allah tebareke ve taala počastio. Kada bi ovaj poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme bio obični čovjek, da nije poslan od Allaha Đelešanuhu, a imao ovakve vrline, uistinu bi bilo pravo zadovoljstvo i bila bi prava čast slijediti takvog čovjeka. I hvaliti se da takav čovjek postoji u ome ummetu. Pa šta mislite, draga moje braćo, kada je to se bilo Allahovom Đelešanuhu odredbom i njegovom voljom kao poslaniku, ne kao običnom čovjeku, koga smo obavezni slijediti? Jer obične ljude nismo obavezni slijediti, koliko god oni bili bogobojazni i koliko god bili učeni, nismo ih obavezni slijediti. Ali poslanika sallallahu alejhi ve selleme jesmo. Pa zato ne preostaje, draga moja braćo, muslimanima današnjice ništa drugo. Nemaju drugog izlaza i nemaju drugog puta nego da se vrate sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da ga poučavaju, da ga praktikuju, da ga na druge prenose, da druge pozivaju sunnetu, i onda će sigurno uzvišeni Allah tebareke ve teala promijeniti naše stanje. Jer neće Allah Đelešanu promijeniti stanje jednog naroda
dok taj narod ne promijeni samog sebe. O sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme ćemo nastaviti govoriti inshallahu tebaraka ve taala. Govorit ćemo o bereketu, o blagoslovu. Šta je to blagoslov? Koje su to dozvoljene vrste blagoslova? Na osnovu čega i čime je dozvoljeno tražiti blagoslov od poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem? Molim uzvišenog Allaha tebaraka ve taala da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas učvrsti u praktikovanju tog sunneta, da poučavamo druge tom sunnetu i da budemo u društvu sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u dženetskim prostranstvima. Sallallahu alejhi ve sellem nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين Pa bilježi imam Muslim u svome sahihu od Ebu Ejuba el-Ensarija da je pravio hranu poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Pa bi mu vratili od hrane ono što ostane. Kada bi mu vratili tu hranu, upitao bi sa koje je strane jeo Allahov poslanik. Odakle je to poslanik sallallahu alejhi ve selleme uzimao sa svojim mubarek prstima hranu? Pa kada bi mu kazali sa te iste strane, on bi nastavio da jede sa iste strane. Odakle je jeo Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tražeći u tome bereket i tražeći u tome blagoslov. Također je dozvoljeno tražiti blagoslov braće u onome što ostane iza poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kao voda koju je pio, na primjer. Pa bilježe opet Buharija i Muslim od Sehla ibn Sada, Esa'idija, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana dobio jednu posudu u kojoj je bilo neko piće. Da li je bilo mlijeko ili nešto drugo, ne znamo, nije spomenuto u hadisu. U svakom slučaju, poslanik sallallahu alejhi ve selleme se napio, a sa njegove desne strane je bio jedan dječak, a sa lijeve strane su sve bili stariji ashabi. Ovdje se navodi da su bili ešijah, da su to bili već ljudi u poznijim godinama.
Pa je upitao ovoga dječaka sa desne strane, kaže, hoćeš li mi dozvoliti da ponudim ove ashabe starije sa lijeve strane prije tebe? Jer on ima pravo, on je na desnoj strani. Ne gleda se koliko ima ko godina. Čovjek kad dolazi u jedno mjesto, selami se sa desne strane, taman na desnoj strani bila i djeca. To nema veze. Počinje sa desne strane. Pa kaže, hoćeš li mi dozvoliti da ponudim prije tebe ove starije? Pa je kazao, ne nikako. Tako mi Allaha, nikada nikome neću dati svoj udio koji mi pripada od tebe, o Allahu poslaniče. Da se radilo o dunjaluku, daću im. Ne smeta. Ali ovdje kada se radi o blagoslovu i bereketu i da budem ja taj prvi koji ću piti za poslanika sallallahu alejhi ve selleme i sa istog mjesta sa koga je pio, neću dozvoliti, kaže nikome. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme dao njemu tu posudu, pa je bio prvi koji je pio iza Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovo nam, braćo, također ukazuje koliko su djeca od ashaba poznavala fik i akidu prije toga. Akidu su poznavala. Znali su da je u tome blagoslov i beričet. Ispravna akida. A braćo, to je temelj svega. Danas je problem kod muslimana što nemaju akaida. To je problem. Uzelo se nešto malo od akaida, a ostavilo se puno toga. Danas imate muslimana koji smatraju da je sav akaid, da vjeruješ da je Allah iznad arša. I da je to sav akaid. Nema ništa više pored toga. To jeste jedan dio akaida. Jedan mali dio. Akaid je da čovjek poznaje Allahove tebarake o ta'ala granice, da se njih pridržava. I takav akaid, to je primjena akaida. Jer kad čovjek zna da je uzvišeni Allah tebarake o ta'ala taj koji je svemoćan, da je on taj koji je poslao poslanika sallallahu alaihi sallam, može li biti onda nepokoran Allahu tebarake o ta'ala i poslaniku? Alaihi sallatu wasalam, ne može. Ako je nepokoran, njegov akaid nije ispravan. Ili u najmanju ruku ima krnjavost, ima mahanu koja ga dovodi do stepena da čini velike ili male grijehe i tako dalje. Neispravan akaid. E to je ono, braćo, što danas muslimani moraju iz početka, jedan veliki dio muslimana, možemo kazati većina, ponovo graditi. Ispravan i čist akaid. Kur'ansko-sunnetski akaid, onakav kakav je bio kod naših prethodnika, poput ashaba, poput tabiina i oni koji su ih slijedili u tome. Također je dozvoljeno, braćo, tražiti blagoslov od onoga što je ostalo iza poslanika sallallahu alejhi ve selleme dok je uzimao abdest. Pa bilježe Buharija i Muslim od Ebu Džuhajfe, od Vahba ibn Abdullaha, Esuvaija, kaže, izišao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana popodne, abdestio se, pa su ljudi, kaže, uzimali vodu koja je ostajala ili koja je ostala iz abdesta i mazali je po svome tijelu. Kaže Hafiz ibn al-Hajar, rahimehullahu ta'ala, ovdje, kaže, postoje dvije mogućnosti. Da se je poslanik sallallahu alejhi ve selleme abdestio, pa da bi oni ono što je padalo sa njegovih dijelova tijela koje pere, da bi to uzimali i mazali po svome tijelu, ili da su uzimali onu vodu koja je ostala u posudi nakon abdesta. I jedno i drugo mogu se razumjeti iz hadisa, jer nije jasno spomenuto o čemu se radi. I prenosi se u jednom hadisu da poslanik sallallahu alejhi ve selleme dok bi uzimao abdest, da bi ashabi čekali šta će kanuti na zemlju. Kaže tako da ni jedna kap nije padala na zemlju prije nego što je oni dočekaju svoje ruke. I bilježe Buharija i Muslim od Ebu Musa el-Eš'arija radijallahu anhu, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jednoga dana zatražio jednu posudu sa vodom. Kaže, pa je uzeo, oprao svoje ruke u toj posudi i kaže potom medje fihi. Medje fihi u arapskom jeziku, medje je kada čovjek stavi vodu u usta i onda je špricne napolje. Pa je tako poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači, izaprao svoja usta i ponovo špricnuo tu vodu, znači isplivao je nazad u tu posudu. Pa je kazao Ebu Musa'u el-Ešariju i Bilalu radijallahu anhuma, kaže, uzmite ovo, pospite po svojim glavama i pijte i radujte se. Radujte se zbog bereketa koji se nalazi u toj posudi. Pa su tako učinili. Kada su to učinili, čuli su glas Umu Seleme,
majke vjernika, žene poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da iza zastora viče, kaže ostavite nešto i za vašu majku. Ostavite nešto od te vode i za vašu majku. Kaže pa su ostavili njoj jedan dio, pa je isto tako učinila. Znači vidimo koliko su žene poslanika sallallahu alejhi ve selleme koje su živjele sa njim nastojale da iskoriste svaku priliku da traže blagoslov preko poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. I bilježe Buharija i Muslim od Džabira radijallahu ta'ala anhu, kaže, došao je jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve selleme da me obiđe dok sam bio bolestan. Bio sam, kaže, tako bolestan, kaže, da sam svijest izgubio. Da sam razum svoj izgubio. Kaže, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme abdestio se i uzeo tu vodu koja je preostala od abdesta i kaže, posuo je po mojoj glavi. I kaže, nakon toga sam odmah ozdravio. Znači, to je blagoslov poslanika, sallallahu alaihi wasallam, od vode koja je ostala iza abdesta, Allahovom poslaniku, alaihi salatu wasallam. Dakle, draga moja braćo, ove predaje koje smo spomenuli, ovo je samo jedan dio predaja, nemoguće je da pobrojimo sve hadise koji govore o ovoj temi, no međutim, htjeli smo iz ovih najvjerodostojnijih hadijskih zbirki i svih hadisi koji smo spomenuli su kod Buharije i Muslima ili jednog od njih dvojice, osim hadisa koga je zabilježio Ebu Davud i Hakim, koga smo naveli. Htjeli smo ovim braćom ukazati na utemeljenost ovoga postupka u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da nema razilaženja kod ehlu sunneta vel džemata da je to dozvoljeno. I da je ispravan i legitiman postupak tražiti bereket od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, njegovog tijela, njegove kose, njegove pljuvačke, onoga što je ostalo iza njega, njegove odjeće i tako dalje. Sve je to legitiman postupak i dozvoljen. No međutim, ovo braćo danas ostaje nama samo kao akaid. Samo kao akaid. Praktično ovi hadisi nemaju prave vrijednosti onake kakve su imali u vrijeme ashaba i tabiina. Kod nas toga više nema. Jer ništa više nije ostalo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Od njegovog tijela, od njegove odjeće, njegovog posuđa, ništa nije ostalo što se može sa sigurnošću pripisati poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Tako da znači prekida, ovi hadisi prekidaju u svojoj praksi. Ne možemo više tražiti blagoslov od poslanika alejhi salatu vesselam, ali možemo vjerovati u to. Možemo vjerovati u to jer je to sastavni dio akaida. Znači blagoslov i bereket od poslanika sallallahu alejhi ve sellem je dozvoljen. Tako su činili ashabi. Nakon njih su braćo tako činili tabiini. Nakon njih su tako činili tabiini. O tabiinima inshallahu teala ćemo posebno govoriti. Kako su oni to tražili blagoslov i šta su to koristili za traženje biričita od poslanika sallallahu alejhi ve alihi ve sellem, pa ćemo nakon toga inshallahu teala ukratko nešto spomenuti da li je dozvoljeno i od drugih ljudi poput ashaba, poput tabiina, poput dobrih učenih, da li je dozvoljeno također od njih da se traži blagoslov. Da slijedimo Kur'an, njegovu posljednju objavu, a potom nas je uputio da slijedimo sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, i to slijedjenje računa se drugom blagodaću kojom je uzvišeni Allah tebareke ve teala obdario svoje robove. Spominjali smo vrijednosti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, propis traženja blagoslova, etebarruk, kako su to činili ashabi, kako su tražili blagoslov od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, od njegovog tijela
ili onoga što je bilo sastavni dio njegovog tijela pa se odvojilo. A međutim, nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne preostaje nam i nemamo druge mogućnosti da činimo taj tebrruk i da tražimo blagoslov osim preko onoga što je ostalo iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem od stvari koje su bile svojstvene njemu. Znači, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem tebrruk se može činiti isključivo sa onim što je ostalo od Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam. Jer njega nema među nama svojim bićem, već ono što je ostalo od odjeće ili posuđa koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio, od toga je znači dozvoljeno činiti tebrruk. Kaže Ebu Burde, radijallahu ta'ala anhu, kako bileže Buharija i Muslim, أخرجت إلينا عائشة كساء ملبدا وقالت في هذا نزعت روح النبي صلى الله عليه وسلم. كاجة عائشة رضي الله تعالى عنها لم يزبد لا يدا أغتاج كي يديو كيكون زاكرفا بكرتين يدا أغتاج. I kaže, u ovome ogrtaču je umro poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, čuvala je Ajša radijallahu ta'ala anha taj ogrtač. I bilježi imam Buharija od Asima al-Ahwana, kaže, Rejtu kadhan nebije sallallahu alejhi ve sellem inda Anas ibn Malikin wa kana kad insada fasalsalahu bi fiddatin ثم قال أنس لقد سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من هذا القدح أكثر من كذا وكذا. كاجي فيديو سم ينو بسلو إسكوية ديو بسلامي صلى الله عليه وسلم قد أنس إبن مالك أبيلا سيبج سوى رسطة طلقوا أبيلا سطلا سيبج كوشل رسطة لتي بسلو أبيلا مشا بيلا تبليني ili zemlje i tako dalje, poput zavare, kaže, pa je Enes ibn Malik uzeo tu posudu i sastavio je, izlijepio je sa srebrom. Izlijepio je sa srebrom. Pa je Enes ibn Malik radijallahu ta'ala anhu rekao, napojio sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme iz ove posude toliko i toliko puta. Hoće kazati da je pojio često poslanika sallallahu alejhi ve selleme iz te posude. I bilježi ima muslim u svome sahihu od Esme radi Allah ta'ala anha bin to Ebu Bekr da je jednog dana izvadila jedan crni ogrtač pa je kazala hadihi kjanet ina Aisha hatta kubilat a nama kubilat kabattuha وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها فنحن نغسلها للمرضى ويستشفى بها. كاجي اسمع هو يقول تاشي بيو قدان الشيء كي وصل بصديق صلى الله عليه وسلم سلو كاري شنية بسرلا سلو كي عمرلا قد يا عائشة عمرلا كاجي يا سموزلا تايو كتاب سبي i kaže mi ga čuvamo danas da bi njime tražili bereket i blagoslov za bolesnike. Bereket i blagoslov za bolesnike znači tražiti im ogrtače. I bilježi imam Buharija u svom sahihu od Aise i Mutahana od Aise i Mutahmana kaže Ahređe ilajna Enes ibn Malikin na alejni džabdawejni da haddetani ثابت البنيان بعد عن انس انهما لعن النبي صلى الله عليه وسلم. كاجه عيسى ابن طحمان يدعو قدانا انس ابن مالك لم يكاد يفتح فيه بابوشه. نعلي
ni džardauni ni znači da su to bile papuče koje nisu imali posebne rune. Već su bile znači čistog materijala, bilo da se radi o koži ili drugom nekom materijalu, nisu znači bile rune. A mi je kaže nakon toga Sabitul Bunjani, Sabit, to je jedan poznati tabijin koji je često bio i puno se družio sa Enesom ibn Malikom radijallahu ta'ala anhu. I kada dođe hadis Sabit od Enesa, ne pitaj za vjerodostojnost tog hadisa. To je jedan od najispravnijih hadisa koji postoje u hadiskoj nauci. Kad ga prenosi Sabit al-Bunjani od Enesa ibn Malika radijallahu ta'ala anhum. Pa mi je kaže nakon toga Sabit al-Bunjani govorio da je čuo Enesa ibn Malika da je kazivao kaže to su papuče poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Vidimo draga moja braćo da su ashabi čuvali ono što bi ostalo iza poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da vidimo kako su to ashabi činili tebruk i tražili blagoslov od poslanika sallallahu alaihi wa sallam preko njegove odjeće, obuće i slično tome. Bileži imam Buharija u svome sahihu od Muhammeda ibn Sinina, jednog tabina koji se također puno družio sa Enesom ibn Malikom. Kaže, rekao sam kulturi Ubejde, rekao sam Ubejdi, Ubejde ibn Amr es-Salmani, koji je primio islam za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme u Jemenu, 9. hidžretske godine. Ali ga nije vidio sallallahu alejhi ve selleme, nije vidio poslanika. Kako da računa ashab? Kaže Ibn Sirin, rekao sam mu, indama min šari nebije sallallahu alejhi ve selleme, esabahu min qibali enesin, evo min qibali ehli enes. Kaže, mi imamo, kaže, nešto posljedno poslanika sallallahu alejhi ve selleme, to smo, kaže, uzeli od Enesa ibn Malika. Ili, kaže, od Enesa ove porodice. Od nekoga nam je došlo. Zakal, pa je rekao. Rente kune indi šaretun minhu sallallahu alaihi wa sallame e hapu i veje mi je dunja o matiha. Kaže, kada bi kod mene bila samo jedna poslanikova sallallahu alaihi wa sallame zlata, to bi mi tako mi Allaha bilo draže od dunjaluka i svega što je dunjaluka. Samo jednu dlaku da imam poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kod sebe. Jer daću ashabi su, kao što smo spominjali preko kose, poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kaže im tebrok i blagoslov. Liječili su od razne bolesti. Između ostalog, liječili su se od uroka. Preko kose, poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kako bilježiva muslim od Seleme, od umu Seleme, da su imali kod sebe kosu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koju bi umakali u jednu posudu sa vodom, pa bi se nakon toga liječili od uroka. Kada se Hafil ibn Hajar u Fethul Bariju, u svome komentaru na Buhari i Sahih, kaže, kada bi umočili tu kosu, tu vodu, dobijali bi tu vodu bolesniku, pa bi je on pio i kupao bi se sa tom vodom, pa bi ga prošlo ono od čega se žali. Prošla bi ga znači bolest koja ga je pogodila i koja ga je snašla. Zato imam Buharija u svome sahihu naslovio jedno poglavlje. Kaže, poglavlje piti iz posuda poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Iz bijela iz koji je pio poslanik alaihi sallatu wa sallam. Potom je spomenuo, prvi u nebu bude i do Musa i Rešarija, kaže, to je sin i do Musa i Rešarija. Kaže, rekao mi je, Abdullah ibn Salam, zar nećeš, kaže, da te napojim iz posude iz koje je bio poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Zar nećeš da te napojim iz posude iz koje je bio poslanik, alaihi sallatu wa sallam. Pa ih je napojio. I bilo že imam Buharija u svome sahihu ponovo od Seleme ibn Dinara Ebu Hazima al-Arađa od Sahla ibn Sa'da da je Sahl pojio poslanika sallallahu alejhi ve selleme iz jedne posude, pojio poslanika sallallahu alejhi ve selleme njegove ashabe. Kaže Ebu Hazim, فَأَخْرَجَ لَنَا سَهْلُ سَهْلٌ ذَلِكَ الْقَدْحِ
Fešeridna minhu, kaže, pa nam je izvadio Sehl ibn Sad, izvadio nam je, kaže, tu posudu, kaže, pa smo svi pili iz te posude. Summe kar. Istauhebehu ba'de zalike Omer ibn Abdulaziz teuhebehu leh. Kaže, potom je Omer ibn Abdulaziz zatražio da mu da tu posudu kao hediju. Pa mu je dao, pa mu je poklonio Sehl ibn Sad, pa mu je poklonio tu posudu. Govorili smo, draga moja braćo, da mi danas ne možemo činiti tebrruk od poslanika sallallahu alejhi ve selleme niti nečim što je ostalo od stvari koje je on koristio alejhi salatu vesselam. Ovo ne znači da je propis tebrruka dokinut, nikako. To ne znači da je dokinut. Propis tebrruka je od poslanika sallallahu alejhi ve selleme uvijek na snazi važeći. Ali je problem što mi danas nemamo ništa što se može sa sigurnošću i bez imalo sumnje pripisati poslaniku, ali i salatu vasalam.